Godišnjica Oluje biće obeležena služenjem parastosa žrtvama u Beogradskoj crkvi Svetog Marka u 11 sati. A ispred crkve je koleginica Biljana Jovičić. Biljana, izgleda da svih ovih 18 godina postavljamo ista pitanja. Sudbina nestalih i prava Srba na povratak i imovinu. Nado, posle svih ovih godina porodice ubijenih i nestalih upravo to postavljaju isto pitanje. Oni traže da se sazna šta se dogodilo sa nestalima, kakva je njihova sudbina i da se kazne oni koji su odgovorni za zločine koji su se dogodili tokom vojne akcije Oluja. Da podsjetimo da porodice ubijenih i nestalih oko 2000 ljudi traže u ovom trenutku, 18 godina dakle posle te akcije. Umeđu vremenu je 1000 tela ekshumirano, od toga identifikovano oko 700, a oko 300 čeka identifikaciju u institutu u Zagrebu. Deo grobnica u kojima se pretpostavlja da su ostaci nestalih Srba još uvek nije istražen. A zbog čega je to tako, pitamo predsjednika Koalicije udruženja izbeglica. Gospodin Linta, šta sprečava da se vidi šta se dogodilo sa nestalima, da se sazna njihova sudbina i da u krajnjoj liniji se identifikuju posmrtni ostaci? Pitanje nestalih je osnovno civilizacijsko i humanitarno pitanje i nedopustivo je da 18 godina od završetka rata ono nije rješeno. Smatram da u Hrvatskoj nema stvarne političke volje da se to pitanje još uvijek riješi. U tom smislu očekujem da vlada Republike Srbije u razgovorima sa zvaničnim Zagrebom insistira na konačnom rješavanju toga pitanja. A šta se dešava sa Srbima koji, mali broj se zapravo vratio u Hrvatsku, veliki deo i u Srbiji, šta se dešava sa tim ljudima, s kakvim problemima oni žive? Postoje dve velike grupe problema. Prva se tiče oduzetih imovinskih, stečenih i statusnih prava. Radi se o oduzetim stanarskim pravima, oduzetom poljoprivrednom zemljištu. U Hrvatskoj ne postoji zakonska osnova da prognani Srbi dobiju naknadu štete za uništene kuće i poslovne prostore za vreme rata. Hrvatski sudovi odbijaju da ponište ugovore o razmeni kuća koje su izvršene za vrijeme rata, zatim za ostale neisplaćene penzije, dinarska devizna štednja i tako dalje. Treća grupa problema tiče se ratnih zločina. U Hrvatskoj niko nije kažnjen za zločine za vrijeme i poslije operacije Oluja i u tom smislu očekujemo da vlada Republike Srbije inzistira na procesiranju ovih zločina. Poseban problem jesu spiskovi osumnjičenih, optuženih, osuđenih lica, čiji je cilj da zastrašuju Srbe i da ih odvraćaju od povratka i da im ograničavaju slobodu kretanja. A s obzirom da je Hrvatska ušla u Evropsku uniju, da li to nešto menja? Da li Srbija može da preko evropskih institucija neke stvari ostvari, neke probleme reši i šta bi Srbija mogla da uradi u krajnjoj liniji da pomogne izbeglima? Ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju smatramo da je pitanje prognanih Srba postalo i evropsko pitanje. Pre svega pitanje poštovanja ljudskih prava i pitanje poštovanja vladavine prava. Ono što očekujemo od vlade Republike Srbije jeste da podrži našu inicijativu da se sazove posebna sjednica Narodne skupštine na kojoj bi se raspravljalo o našim problemima, a na kraju te sjednice bi se usvojila rezolucija o poštovanju ljudskih prava izbjeglih prognanih lica iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Cilj te rezolucije jeste da dodatno obaveže vladu Srbije da u razgovorima sa zvaničnim Zagrebom i Sarajevom pokreće naša pitanja. Jedino pravičnim i trajnim rješenjem naših problema možemo govoriti o iskrenom pomirenju i uspostavi pomirenja među narodima na prostoru bivše Jugoslavije. Hvala, gospodine Linta. Nado, da podsjetimo, ovdje će biti održan parastos u 11 sati, ali ne samo ovdje, nego i u Banja Luci i pravoslavnim hramovima u Hrvatskoj. Posle parastosa porodice ubijenih, nestalih i izbjegli položit će vence na spomenik stradalim Oluji ovdje u Tašmajdanskom parku. Nado? Biljana, hvala. Hvala i tvom sagovorniku.